A mještani Petrovca uz podršku turističke organizacije opštine Budva nastavljaju da organizuju lijepe događaje kako bi produžili turističku sezonu, ali i kako bi oni uživali naravno u ovom postsezonskom periodu. Ovoga jutra sa nama je Ksenija Šoljaga, ona je PR menadžerka jedne divne manifestacije koja je trebalo da se desi preko sutra, dakle 23. septembra, ali će se desiti nešto kasnije zbog najavljenih vremenskih neprilika. Dobro jutro, Ksenija, i dobrodošla. Dobro jutro, Duda, vama i bolje vas našli. Ja sam se jako obradovala kada sam pročitala da će se organizovati Lignjada. Hajde, reci nam kako je došlo do ideje uopšte da organizujete jedan ovakav događaj. Meni je drago zbog toga jer sa tim ciljem i realizujemo, to jest organizujemo ovu manifestaciju. Ideja je ponikla od Saveta mjesne zajednice Petrovac, tačnije od našeg potpredsjednika, gospodina Duška Gregovića. On nam je predočio tu ideju i prosto razmišljajući o svemu tome šta ta manifestacija može da donese Petrovcu, u skladu sa time mi smo tu ideju i podržali. Oni su pošli u turističku organizaciju Budve, oni su također prepoznali potencijal te ideje i naravno bili sponzori te ideje zajedno sa opštinom Budva i tako smo krenuli u realizaciji. E sad, vi ste to jako lijepo koncipirali. Kako će izgledati? Dakle, takmičenje organizujete, jel tako, u Lignja, u Lignjadi, odnosno, jel? Upravo tako, u lovu na lignje. Što se tiče same manifestacije, ona će biti sastavljena iz tri segmenta. Prvi segment je takmičarski dio, drugi je taj kulinarski, odnosno gastronomski dio i treći dio je muzičko-zabavni program. Što se tiče takmičarskog dijela, tu imamo oko 30 prijavljenih ekipa, da, kojima se zaista zahvaljujemo ovom prilikom i molimo ih za eto još malo strpljenja, jer vremenske prilike nisu nešto na što smo mogli, nažalost, da utičemo, ali kao ozbiljni organizatori, ukoliko postoji procenat od bilo kakvog rizika, mi smo prosto dužni da odložimo takav događaj ako ćemo na taj način ugroziti bilo koga od učesnika. Tako da zahvaljujem se ovim putem na strpljenju i uopšte na prijavi. Dakle, njih 30 prijavljenih ekipa, oni će startovati svi zajedno u 16.30, takmičit će se, onaj koji bude najbolji, osvojit će vrijedne nagrade. Nagrade su predviđene za prva tri mjesta. Prvo mjesto, to su suštini vaučeri za ribomaterijal i samo u zavisnosti od mjesta, tako se i rangiraju visine tih vaučera. Prva nagrada je 300 eura, druga nagrada je 150 eura i treća nagrada je 50 eura. To je najbolja stimulacija za svakog ribara, sigurna sam, jer oni dosta novca ostavljaju upravo za ribomaterijal. Upravo tako. Oni strastveni ribolovci. Oni koji se bave takvom vrstom hobija i sa užitkom sve to rade, oni znaju šta to za njih predstavlja, u skladu sa time i opredijelili smo se za taj vid nagrada. I to je što se tiče tog takmičarskog dijela, dakle isplovit će svoj bark u 16.30, negdje oko 19.30 bit će proglašenje pobjednika, ulov će se direktno vagati ispred bine, sve će biti javno i transparentno, onaj koji bude najbolji on će pobjediti i na naše zadovoljstvo imat ćemo čak i mlađe učesnike, znači imat ćemo i djecu koja se bave time. Jesu sve Petrovčani? Pa mi smo to, da kažemo, ograničili, bit će Petrovac i Budva, u suštini sa teritorije opštine Budva. A kada je zabavni program u pitanju, odnosno sada gastronomski, izvini. Tako je, gastronomski dio. Što se tiče gastronomskog dijela, mi smo pripremili lignje koje će se fritati u restoranima koji su uz obalu. Da, uz obalu, znači to su primorski restorani koji su ugledni restorani koji se bave inače imaju ribu kao niz godina i to je glavnu ponudu. Upravo tako, znači ispred tri restorana koja će pripremati te lignje, bit će posluženje, dakle bit će besplatna degustacija, posjetioci će također moći da degustiraju i vino i pivo, sve smo to organizovali i priredili za njih, tako što se tiče tog dijela, mislim da će zaista uživati. I treći segment, to je taj muzički dio. Ja moram pohvaliti turističku organizaciju Budva i opština Budva, jer nisu u tom dijelu žalili, oni su, bit će gradska muzika. Oni će nastupiti u 17 časova i nastupit će zajedno sa njima i učenici osnovne škole Mirko Srzentić i učenici iz muzičke škole Budva, područno odeljenje Petrovac, i oni su priredili program, tako da smo i učenike uvrstili, uključili u program, što je pohvalno.
to će biti negde oko 17 časova i onda će biti još dva benda. E, tu će sad biti malih izmjena koje naravno diktiraju ove izmjene koje su se desile odlaganjem. Bendovi koji su bili predviđeni za 23. septembar, nažalost znate kako to ide, oni su već raspoređeni, pa ćemo morati sad u toku nedelje da angažujemo nove bendove, ali to neće biti problem. Dakle, manifestacija se odlaže za 7 dana. Tačno 30. septembra, znači, apsolutno sve isto, eto sa tim nekim malim korekcijama, ali sa istim ciljem. Podsjetit ćemo mi naše gledalce još jednom na taj datum. Ja jedva čekam, zaista mislim da će biti sjajna fešta. U Petrovcu je uvijek divno, intimno, lijepo, ta topla atmosfera domaćina, dobrih Petrovčana, uvijek se osjeća i kad dođete, a kad nije neka fešta, te kad je fešta, onda zaista svi osmih na lice i uživajte. Mi ovu feštu i organizujemo sa ciljem da ona postane tradicionalna. Paštrovići vole da istaknu da je lovna lignja nešto što je njihova tradicija i samim tim želimo da ova manifestacija prosto brojem posjetioca napravi jedan dobar temelj da prerastu nešto što je tradicionalno. Tako je. A paštrovske snajke to prihvataju i promovišu na najbolji mogući način. Svakako. Hvala ti, Ksenija, puno. Hvala vam.